Budžetom za 2016. godinu opredeljeno je nedovoljno sredstava za plate poslanika, te je bilo neophodno napraviti rebalans kako bi se troškovi isplate podmirili. Rebalansom će, kako je danas rečeno, za ove potrebe biti opredeljeno 5 miliona i 245 hiljada. U ovom trenutku sredstva koja nedostaju jesu za zarade poslanika, odnosno tekućim budžetom nisu predviđene u dovoljnoj meri sredstva za zarade, odnosno plate poslanika koji su izrazili želju, odnosno koji žele da se zaposle kao poslanici na radu Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. U Skupštini su podsjetili da je budžet dodatno opterećen i time što je 33% poslanika iz prethodnog saziva iskoristilo svoje zakonsko pravo i nakon isteka mandata još 3 meseca primalo platu. U tekućem budžetu jednostavno nedostaje sredstava jer kako kažem, je na taj način isplaniran tokom 2016. godine i u ovom trenutku samo usaglašavamo prava poslanika sa realnim stanjem u financijama, odnosno u budžetu Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Iako je bilo reči da će svi poslanici koji žele da budu prijavljeni imati to pravo, pojašnjeno je da je prema odluci istog saveta povećanje broja poslanika koji će biti prijavljen moguć samo ukoliko to budžet dozvoljava. A prednost imaju predsjednik Skupštine, potpredsjednik, predsjednici Skupštinskog odbora i predsjednici poslaničkih grupa na lični zahtev, dok za ostale predlog podnose njihove poslaničke grupe.